Dobar dan svima, obraćam se ispred organizacionog odbora noćnog turnira u malom fudbalu Rača 2022. Kao što znate, prijava ekipa je bila do 23. juna. Sinoć u ponoć smo zaključili prijavu ekipa, danas je zakazan žreb, a početak turnira je zakazan za 28. jun. Ove godine rekordan broj ekipe je uzeo učešće, 32 ekipe u seniorskoj konkurenciji, koje će biti raspoređene u 8 grupa po 4 ekipe. Ekipe su raspoređene u 4 šešira, u svakom šeširu po 8 ekipa. U prvom šeširu su ekipe koje će biti nosioci grupa, a sam raspored po šeširima je određen na osnovu plasmana ekipa na prethodnim turnirima u Rači, kao i po kvalitetu igračkog kadra i plasmana na drugim ozbiljnim turnirima. Zamolio bih direktora turističke organizacije opštine Rača, Miloša Nikolića, da izvlači kuglice i da počnemo sa raspodelom ekipa u žrebovima. Izvlačimo prvo nosioci grupa u šeširu broj 1. Grupa A, nosilac grupe A, Sint Šabac. Nosilac grupe B, Peki Miraševac. Nosilac grupe D, Arkon Rača. Nosilac grupe E, SNJ Jokić Autotehnički pregled. Nosilac grupe E je ekipa Intercomerc Rača. Nosilac grupe F je ekipa Rasadnik, Dugić, Kafe Birtija i Misi. Nosilac grupe G je JNSL Company. I nosilac grupe H je ekipa Cveće Đorđević Vučić. Sada prelazimo na šešir broj 2. U grupu A, i to na poziciji A2, ide ekipa Frigo Elektrospasić Rača. Grupa B, B2, Stilmont Rača. C2, ekipa Kafe Baba Roga, Bazeni Rača. D2, ekipa Stojanović Produkcija. E2, KMF Karađorđe Rača, Foto Miljković. U grupu F, F2, ide ekipa Matijašević plus Rača. U grupu G, G2, Autoškola Ilić.
I u grupu H, H2 ide ekipa Animal Kingdom Rača. Sad prelazimo na treći šešir. A3 Elektrotop Aranđelovac. B3 Dešpet Kragujevac. C3 KTV Studio TV Rača. D3 STR Spektar Rača. E3 Kulmomci. F3 Sunny Hills Batočina. G3 Eventim Rača. I H3 Augustil Adrovac. Idemo na posljednji četvrti šešir. A4 Jug Sever zajedno. B4 Poslednja šansa. C4 Jan Burazersi. D4 Crystal Prime. E4 KMF Karađorđe Rača Foto Miljković 2. F4 Dunav osiguranje. G4 Pobjeda Đurđevo. I H4 Šumadija Samousluga Rača. Ovim je današnji žreb završen. Ekipe su raspoređene u 8 grupe po 4, a o daljem rasporedu će biti blagovremeno obavešteni.